Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Inna alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu ta'ala fa huwa al-muhtad wa man yudlil fa ulaika hum al-khasirun. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. أول آية كما يقول الله تبارك وتعالى كاجي يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. أو لودي obožavajte gospodara vašeg koji vas je stvorio i one prije vas da biste bogobojazni bili. Ja i Juhennas. Riječ el insan je izvedenica od riječi en neus, što znači pokret. Pa je čovjek nazvan time zato što se pokreće, zato što se kreće. Ili je izvedenica iz riječi anese, što znači vidjeti. Anese min džani bi otpuri nao. Pa je on taj koji vidi ili je vidljiv, za razliku od džina. Ili je izvedenica iz riječi uns, što znači prijateljstvo, društvenost. Čovjek voli prijateljstvo. Zato kad hoće da bude kažen, ide gdje? Da tako? Odvaja se od ljudi. Ide u zatvor. Pa ga žele time kazniti zato što je to suprotno njegovoj fitri i onome što čovjek želi, pa mu biva uskraćeno društvo. Ili je izvedenica od riječi nesije, što znači zaboraviti. Čovjek može zaboraviti. Može zaboraviti, tako. Osnovne stvari može zaboraviti. Ne može povjerovati šta je zaboravio. Kaže Šamil Kelbi, kaže, naučio sam što niko naučio nije. A zaboravio sam, kaže, što niko zaboravio nije. Kaže, jednoga dana sam, kaže, htio skratiti bradu, kaže, pa sam ju uzeo ušaku. I mjesto da osjećam ono što je ispod brade, kaže, osjekao sam iznad brade. Zaboravio, dakle, treba osjeći, osjekao zgodnje strane. A kaže, naučio sam što naučio nije niko. Kaže, zatvorio sam se jednog dana u kući, naučio sam Kur'an na pamet za 3 dana. Koji dana naučio Kur'an na pamet? Iako imam zahebi, kaže, ovo drugo je priča za sebe. Upitno. 3 dana da je Kur'an naučio na pamet, kranje upitno. Ali, eto, rivajet se navodi, da čovjek može šta? Može zaboraviti nešto. Može, znači, zaboraviti. Kaže jedan salafa, došao, pita muftiju, kaže, ja sam, kaže, postio, kaže, danas, pa sam zaboravio i jeo. Kaže, nije problem. Kaže, ali sam opet nakon vremena, kaže, zaboravio i jeo. Pa šta si radio? Kaže, nastavio postiti. Kaže, nije problem. Posti ispravno. Kaže, ali je problem što sam i treći put zaboravio, ponovo i jeo. Pa sam nastavio post do noći. Kaže, nije problem, post je ispravno. A kaže, da ti budem iskren, kaže, nije post za tebe. Isti od onih koji se plaho tebe zavu. Dok ti tako se ovo, bahato se opodiš prema, tako prema ibadetu i tako ga zaboravljaš, nije to ovaj. Nisti od onih postača koji su, jel tako, ovaj, dostigli kulminaciju u svome, šta, u svojoj iskrenosti kada je u pitanju, jel tako, post. Pa čovjek može zaboraviti. Pa je nazvan insan insanom zbog jedne od ove 4 stvari koje sam spomenuo. A možda postoji mogućnost da je nazvan insanom zato što je, da tako, spomenut, zato što ulazi sve u značenje riječi insan. Ja. U ovom ajetu je i šaret da ljudi koji nisu muslimani, nevjernici, da su obavezani praktičnim dijelovima šerijata.
Da li su oni obavezani ili nisu, razilaženje veliko među učenjacima. Ibadet se odnosi na sve, jer je ibadet skupina, znači riječi i djela kojima je uzvišen Allah zadovoljstvo. Sve što vodi ka Allahovom zadovoljstvu je ibadet. A da li su oni obavezani praktičnim djelima šerijata ili nisu, rati je među učenjacima islamskih jurisprudencija. Ratuju čime? Dokazima. Učenjaci ratuju dokazima, ne ratuju grubim izrazima i riječima i uvredama, to je islamski učenjaci ne rata. Pa jedan dio kažu da su obavezani. I uzvišeni Allah kaže, govoreći o ljudima koji završite u džahennemu, kaže, ma seleke kum fi sekar, kalu nam nekum ne musa. Šta vas je dovelo u džahennem? Prva stvar koju je spomenuo, kaže, nismo klanjali. A na kraju spominju da sporti sam sudnji dan. Pa je između ostalog dovelo u džahennem to što nisu šta? Klanjali. Iako su islamski učenjaci složni, da mora praktičnom dijelu šarijata prethoditi šta? Teuhid i vjerovanje. Jer ovo neće biti primjer. Ali čovjek, ovdje se drugo nešto će kazati. Šta je značenje ovoga? Jesu obavezani ili nisu obavezani? Znači, kada nevjernik čovjek dođe na sudnji dan i nije vjerovao Allah, ima kaznu zato što nije vjerovao. Dobro, ima li kaznu što nije klanjao? Ima li kaznu što zekijat nije dao? Ima li kaznu što nije postio? Ima li kaznu što nije hadž obavio? Ima li? Ko kaže da nisu obavezani, kažu nema. On ima kaznu što je nevjernik, vječno će boraviti u džehennemu i to je to. Jel u redu? A oni koji kažu da je obavezan, on će i za to biti šta? Pitan i za to će biti. I za to će biti, kaže. Tu je znači razlika, da ne bih rekao, pa dobro, kakve veze ima ako se neće onako namaz primiti bez čega? Bez teuhida, bez la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, kakve onda ima veze nakon toga? Ima veze, jer ta dolazi do punog izražaja, znači to pitanje na i kaže uzvišenje Allah zuđer uvojnun lil mušrikin, kaže i teško se mušicima, elladine la yu'tuna zekijate ohum bil ahireti hum kafirun, teško se mušicima koji zekijate daju. Pa ako nije obavezan zekijatom, što mu se prijeti? On je mušik, posle širka nema šta, nema grijeha, tako? Nema grijeha kao širk, naravno, pa ima grijeha, jasno. Ali mu se prijeti da će biti kažnjen zbog čega? Zbog nedavanja zekijata. Lem yakun alladhina kafaru min ahli kitab wala mushrikina munfakina hatta ta'tiyahum bayyinah, do riječi uzvišenog Allaha, wa ma umiru illa li ya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salata wa yu'tu zakat. Naređeno im da iskreno Allaha obožavaju i da obavljaju namaz i da daju šta? Zekijat. Pa su znači obavezani i mušici čime? Praktično. Zekijatom, znači praktičnim dijelovima čega? Šerijata. To je znači, kažemo, mišljenje jednog od islamskih učenjaka, ima i drugo mišljenje. Uglavnom, Allahu alem da je ispravnije, budući da će biti obračunavani za namaz i za zekret, kako je spomenuto, da će biti obračunavani za druge naredbe koje su došle, ali tim naredbama znači mora prethoditi osnova čovjekove vjere, a to je da uđe u islam sa riječima la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, jer čovjek po konsensusu islamskih učenjaka ulazi ovim riječima u islam. Iako postoji razilaženje među ulemom, kada vidimo čovjeka nemuslimana, nevjernika, vidimo da klanja, hoćemo li mu suditi da je musliman ili da nije musliman? Sam taj čin, da li ukazuje da je musliman ili musliman, je razilaženje među islamskim učenjacima. Ali su svi složeni da se u islam ulazi čin. Šehadetom, la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Da čovjek poznaje znači, osnove značenja tog šehadeta, a ne znači samo da izgovori, jer su isto tako složeno čovjeka bi izgovorio, te riječe ne zna šta znači, ne bi muslim. Dovedeš čovjeka, Japanca, kažeš hodba, haj ponavljaj za mnom. I on ponavljaj za tomu šahadu. I što on pojma nema o tome što... To nije islam. Nije islam. Ja, Eyuhennas, obudu Rabbekum.
obožavajte gospodara svoga. Ja i Juhenna, svoju. Kažu islamski učenjaci, među njima Al-Kamil Mujahid, svaki ajet u kome se kaže ja i Juhenna objavljen je u Mekki. O ljudi. A svaki ajet u kome se kaže ja i Juhenna dine amenu objavljen je u Medini. Mekka i Medina. Međutim, ova tvrdnja je malo spodna. Jer ja i Juhenna je došlo u Bekari, a Bekara je medijinska sura. I došlo ja i Juhenna u En-Nisa, a En-Nisa je medijinska sura. Tako da bi preciznije bilo kazati, većina ajeta u kojima se kaže ja i Juhenna su šta? Mekanski. A imaju iznimke. Ali po pitanju ja i Juhenna amenu tvrdnja je tačna. Jer sve što je došlo i sa ja i Juhenna amenu, objavljeno je gdje? U Medini. Da se uzvišeni Allah obraća, znači, vjernicima, vjerničkom društvu. Imaju tu munafici, imaju tu i, imaju tu i židovska plemena određena, međutim, došla je, znači, ta poruka je došla vjernicima prvenstveno, za razliku od Mekke, gdje se uzvišeni Allah obraća, znači, svim ljudima, znači, da povjeruju, ili da povjeruju u njega. Ja i Juhenna kaže Urve, ako dođe ja i Juhenna amenu u ajetu ili ako dođe u ajetu kaže naredba propis ili dođe kazna šerijatska kažu to je medinska sura jer su došli propisi tek nakon što se iman slegao u srcima ljudi. Jer ponekad treba tako vremena da se nešto slegne u čovjekovom srcu, da bi on mogao, znači, nakon toga da tako prihvati nešto novo. Stoga ne treba sa ljudima koji su novajlije u vjeri, ne treba žuriti sa propisima koji mu nisu strogo propisani, nego je bolje tu nekakva postepenost, tako da može uzimati jedno po jedno, a ne da ga slomiš u startu sa obavezama koje on ne može podnijeti. Učenjaci razilaze ovdje riječi ja i Juhennas, o ljudi. Ko je ciljan ovdje ovim riječima, o ljudi? Ko su ti ljudi koji su ciljani? Pa jedni učenjaci kažu ciljani su ovim riječima nevjernici u Mekke, mušici Mekke, jer se nakon toga u ajetu kaže وَإِنْ كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِمَا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا a ako sumnjate u ono što je objavljeno našem robu. Pa bi riječ bila kome? Riječ je o mušicima, znači, Kurejš. Dok drugi kažu ne, ovdje je poruka svima. Jer je nas svi ljudi. Ovi koji ne vjerujete, prihvatite islam i držite se za Allahovo uže, bit ćete spašeni. A vi muslimani koji ste prihvatili, ustrajte na tom putu. Pa je poruka jednima i drugima, obožavajte ja i Juhenna se obudu robbeku. O, ljudi, obožavajte šta, gospodara vaše? Pa je ispravno da je tu poruka jednima i drugima. Jer kako se naređuje vjerniku da bude, nevjerniku da bude bogobojazan, i da, tako se naređuje kome i vjerniku. Ja i Juhenna amenu teku Allahe haqqa tuqati. Ovi koji vjerujete, bojite se Allaha istinskom bogobojaznošću. Pa dobro, ja vjerujem. I bojim se Allaha. Ne, ali istinski ga se, budi čvršći u tome. Pa, znači, naredba za takvo može biti, znači, i za jedne, i za drugi. Obudu, obudu rabbekom, obudu, obožavajte gospodara vašeg. Obudijet je, braćo, potpuna ljubav sa potpunom potčinjenošću ili poniznosti. Poniznošću. Da čovjek, znači, obožava Allaha potpunom, apsolutnom ljubav, koja se ne može nikome drugom usmjeriti, takva vrsta ljubav, jer je potpuna, bez granica, bez ikakvih ograničenja, i da je čovjek ponizan pred svojim gospodarom, da se osjeća bijedan i bezvrijedan.
jer onaj ko se oholi ne može biti. Njegov ubudijet nije ispravljen. Pa je to znači ispoljavanje, znači Allahovi je doći na takav način i držanje, znači, za propise koji su došli. U arapskom jeziku se kaže tarikun mu'abbede, put koji je put ibadeta, misli se put koji je utrt. Prolazile su tuda generacije i ti ideš, je li tako, kad iziđeš negdje na put, na cestu ravnu i idu automobili, ti ješ za njima. Kogod skrene negdje u livadu, u livadom se vozi, šta radiš? Snimaš ga, da ga postaviš na Facebook, je li tako? To se ljudi smiju. Ne vidi ga šta radi. Zato što je skrenula sa džade koja je šta? Jasna i samo slijep. Ni slijep ne može skrenuti sa njim. Ni slijep ima šta, može se snaviš. Kako onda možete skrenuti sa puta Islama živ bio koji je puno jasniji nego bilo kakav drugi put koji je napravljen na zemlji? Jer ovaj put ima jedan dokaz. Šta je dokaz? Ima asfalt na njemu, ne znam, ljudi idu svi, šta još ima? Možeš nabrojati 5-6 argumenta. Za islamski put možeš nabrojati milion dokaza. Što šerijatski, što razumski, kako ti hoćeš. Kako onda možete iz tog puta? Zato je čovjek čudan, čudan insan koji ide pravim putem i nakon toga skrenje. Dobro, onaj koji nije nikad znao pravi put, nije se interesuo za pravi put, jasno je. Ali čovjek išao putem Islama i nakon toga otišao, to je musibet, to je netočno. Znači, tarik mu'abbede, ugažen put, koji je jasan, znači, ljudima. U'budu rabbekum, obožavajte gospodara svog. U ovome je dokaz da se čovjekovo srce i njegov razum i njegovo shvatanje moraju pokoriti uzvišenom Allahu prije njegovih udova. Obožavajte gospodara. Obožavanje biva prvenstveno čime? U srce. Tu je osnova imana u srcu čovjeka. Tu ako nije čisto, sve ovo drugo ne vrijedi. Onda će više djelovati nekakav munafikluk ili slično tome. Jer ta osnova, ako je u srcu dobra, mora se to pokazati na čovjek koji mudu ima definitivno. Pa ne može biti da čovjek ima čvrst iman i čvrsto ubjeđenje, a nikada Allah ne sežde pao mi. Ne samo da nikada Allah ne sežde, da jedan namaz propusti, mimo vakta, nije zaboravio i nije prespavao i nakon toga mu namaz iđe van vakta, tu ima krnjavosti, puno. Treba je popravljati. Jer da su da je ovdje naređeno u ajetu, da se sa obudu rabbeku, obožavajte svoga gospodara, ciljaju samo udovi, onda bi iz ove naredbe isključili koga, ko će mi kazati svoje desne strane? Munafike. Munafike bi isključili, munafici ne bi bilo obuhvaćeno ovim ajetom. Mi kažu, gospod, mi smo se pokorili, pa to ne vrijedno za njih. Nego obožavajte, znači, gospodara svoga, misli se, znači, da se pokore u potpunosti stvoritelju Tebareke. I ovdje vidite, ovdje nije rečeno ja i ben nas, da ti je ono beku, pokoravajte se gospodaru svoga. Jer se čovjek može pokoravati nekome, ali da ga ne obožava. Jel u redu? Može se pokoravati, ne znam, pretpostavljeno, šefu firme, neko te na ulici preusmjerava, ne možeš tamo, ne ideš ovdje, pokoriš mu se. Pokoravanje je jedno, obožavanje je drugo. Pa pokoriti se čovjek može i sa mržnjom prema nekom. Ali ga obožavati ne možeš, a da ga šta? Osim da ga voliš potpuno ljubav. Pa je riječ ovdje obožavajte, došla ciljano, ima svoje značenje. I zato ovaj hadis kod imama Muslima u Sahihu, hadis koji je ima opasno značenje. Značenje koje zabrinjava vjernika. U kome poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže hadis al-Abbas radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ذَاقَ طَعْمَ الْإِيمَانِ مَنْ رَضِيَ بِاللَّهِ رَبًّا وَبِالْإِسْلَامِ دِينًا وَبِمُحَمَّدٍ رَسُولًا. Osjetit će slast imana onaj ko je zadovoljan Allahom gospodarom, Islamom vjerom i Muhammedom sallallahu alaihi wa sallam poslanikom.
Dobro, što je hadis? Što je hadis opasan? Što hadis ima težak kontekst? I što bi ga trebao vjernik osjećati teškim ako ga ne ispuni? Zato što je rečeno da je da će osjetiti slast imana onaj ko bude, šta? Zadovoljno su ove tri stvari. Znači, ako ja i ti, brate, nismo osjetili slast imana, znači da nismo zadovoljni Allahom, gospodaru, niti islamom vjerom, niti poslanikom, sa sam šta? Vjerovjesnikom. I to je musibet. Nakon toga nema veće musibet. Znači da ima krnjavost u tom našem šta? U tom našem zadovoljstvu. A Boga mi, ako ima krnjavost u zadovoljstvu čovjeka sa njegovim gospodarom, to je bela. Pa je stoga, znači, bela je da čovjek ne osjeti slast čega ima. Nije upotpunio, znači, svoje zadovoljstvo ni svojim gospodarom, ni svojom vjerom, ni svojim poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem. A to su tri stvari za koje ćeš biti pitan u kaburu. Pa ako i ne položiš ovdje na dunjaluku, onda je pitanje kako ćeš i položiti šta? Na ahiru. Ja i ovaj nas, u'budu rabbekum, obožavajte gospodara. U'budu, obožavajte. Koja je ovo vrsta teuhida? U'budu rabbekum. Teuhidu? Uluhidu. Teuhidu uluhidu. A recite vi meni, ko je vas to naučio da ima teuhidu uluhidu? Koga ste to čuli? Da imate ovih ilohija, da imate ovih ilohija, da imate ovih ilohija, da imate ovih poslanika sa osnovu. Ako imaš nešto nam kažeš, to bi nam puno znači. Znate li da je to bidat? Podjela teuhida na tri vrste da je šta? Bidat. Vehabijski bidat. Vehabijski bidat. Tako, danas pojedinci, da Allah popravi naše njiva stanja, nastupaju pa kažu to je bidat koji su ljudi upadili. Podjela teuhida na tri vrste kažu ne zna o tome ništa. Ni generacija sahaba, ni tabina, ni tabita, ni generacija nakon toga kroz stoljeće ne zna o tome ništa. Što ste vi to tako podijeli? I vi ste uveli u islam jedan veliki bidat. Konkretno ovdje misleći na šeha Islama ibn Tejmije. Jer on je prvi koji je spomenuo jasno tu podjelu, znači, na ovakav način. Kažem, jasno. I ciljam svojim riječima jasno nešto. Dobro. Sama podjela po sebi. Podjela teuhida. Je li to ibadet, pa da ga ti nazivaš novotarijom? Je li podjela teuhida samo po sebi ibadet? To je znači podijeljen teuhid radi lakše izučavanja. Da ljudima približiš znanje. Jer kako odmiču generacije, moraš mu sve sjeckati, jel tako? Sve mu pomalo davati i ovaj... I sa njim lijepo, jer se naljuti ode, neće da uči. Znači, podijeljen je teuhid u tri vrste da bi ljudi ga lakše izučavali. Ne kažu, ne, to nema nigdje, to niko spomenuo, nije, to ste vi izmislili, ono taj. U Kur'anu postoje jasne naznake vezane za ove tri vrste teuhida. Uzvišeni Allah azza wa dželle kaže وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَدْعُوهُ بِهَا. Allah ima lijepa imena i dozivajte ga tim imenima. Pa je spomenuto da Allah ima lijepa imena. Pa je čovjek dobro da vjeruje u ta imena. I da uzvišenog Allaha moli i doziva tim imenima. I zato je došlo ko nauči ta imena, koji pobroji, se nauči i na pameti bude radio svojno tim imenima i dovio Allaha tim imenima, da će ući u džennet. Hmm.
I kaže uzvišeni Allah za džel, Taha, ma enzelna alejke il Kur'ane li teška, illa tezgirate li men jahša, tenzilan mimmen halakal arda wa samavati l'ula, to je objava onoga koji je stvorio zemlju i visoka nebesa. Ar-Rahmanu ala l'arši steva. Lehu ma fi samavati, o ma fi l'ordi, o ma bejnehuma, o ma tahte sara. Njemu pripada ono što je na nebesima, ono što je na zemlji, ono što je između njih i ono što je pod zemljom. Allahu la ilaha illahu. Kad kaže lehu l'esma'u l'husna, znači Allah ima lijepa imena. Kad se kaže Allah je gospodar nebesa i zemlje, onoga što je između njih, koji je to teo je? Rububijet. Kad kaže Allah je Bog, nema Boga mimo njega, koji je to? Uluhijet. Sve je ajet do ajet. Pa je, ne samo to, u jednom ajetu ima gdje se spominje sve to. Uzvišeni Allah azvođel kaže Rabbu samavati wal ardi wa ma bejnehuma fa'budhu wastabir li ibadatihi hel ta'lemu lehu samija. Gospodar nebesa i zemlje i ono što je između njih i obožav. Gospodar nebesa i zemlje. Koji je to te vidi? Rububija. Molim? Rububija. Obožavaj ga. Uluhir. Hel ta'lemu lehu samija. Zar znaš nekoga koji ima njegova imena? Šta je? Jednu majicu, sve to je spomenuo. Kul e'udhu bi rabbin nas. Utječem se gospodar. Meliki nas, vladar. Ilahi nas, Bogu ljudi. Prvi je šta? Rububijet, a nakon toga dolazi ko? Uluhir. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ, a većina onih koji vjeruju, kaže Allah, širk čini. Ajde, čudan da ne može biti čudan. Kako vjeruje, a širk čini. Većina njih koji u Allaha vjeruju, kaže širk čini. Većina komentatora Kur'ana kaže vjeruju Allaha u rububijetu, a širk mu čine u uluhijetu. I kod mušrika nije bio problem u rububijetu, nego je bio problem šta? Uluhijet. Uluhijet je bio problem. Pa je ova podjela naznake su došle jasne u Kur'anu. I zato sama podjela nije problematična. Ako je u tome olakšano poimanje i izučavanje teohida, to nije sporno. U protivnom, ta podjela, čime je ona skrnavila ili čime je ugrozila islamsko vjerovanje? Evo, jedan kaže, imaju tri vrste tevhida, jedan ovaj ovdje sjedi i kaže, nema nikako, tevhid je jedan i završen, u redu. Kakva je razlika među njima dvojica u tevhidu? Pita je ovoga što kaže da nema razlike, vjeruješ ti da je Allah samo Bog jedan koji se obožava? Da je on stvoritelj nebesa, zemlje, da ljude obskrbljuje, definitivno. Da on ima lijepa imena i svojstva i da ga niko u tim svojstvima nema sliča, vjeruju. Problem je u tome što je to rekao Ibn Tejmije. U tome. Tu leži zec. Što je to kazao Šejh Al-Islam Ibn Tejmije. Tu je najveći problem. I nakon toga što ga je slijedila, je li tako, jedan dio uleme ga slijedu tome i muslimana, koje oni ne mogu ni sa Sodom i Gomorom. U protivnom, imam Taberi u svome tefsiru. Ovo nije tefsir, imam Taberi. U 11. tomu, na 111. strani, u komentar sure Yunus, 3. ajet. Zalikum Allahu rabbukum fa'buduhu. To je vaš gospodar Allah, pa ga obožavajte. Kaže ovako. Ahlisu lehu na ibade. Kaže, budite mu iskreni u ibadetu. Sa ihlasom ga obožavajte. Wa afridu lehu l'uluhijete wa rububije. I kaže, samo njega uzimajte za Boga u uluhijetu i rububiju. Pa spominje uluhijetu i rububiju. A imam Taberi umro 310. hidžreske godine.
A šejh Islam Ibn Tejmije umro 728. 400 i nešto godina nakon njega. To imam Taberi spomenuo. Šta ćemo sa imamom Taberi? A ovo je knjiga, komentar dijela El Fikhul Ekber, od imama Ebu Hanife. U ovom dijelu je El Fikhul Ekber i u njemu je komentar od Mule Alija El Karija, velikog islamskog učenjaka, hanefijske pravne škole. Hanefijske pravne škole. Kaže na 39. strani, u ovom dijelu ovdje, kaže kada je spomenuo Alhamdulillahi Rabbil Alamin, kaže ovako, yuširu ila takriri tevhidi rububijeti el mutarattibi alaihi et tevhidul uluhija. Kaže, ovdje ukazuje na tevhid rububijeta koji je vezan za tevhid uluhijeta. Potom kaže, el hasilu ennehu jelzemu min tevhidi lububijeti tevhidu rububijeti dune laks. Kaže, i zaključak svega toga je da je tevhid ubudijeta, mislim sam tevhid uluhije, jel isto je, kaže da je za njega vezan tevhid urububije. Onaj ko priznaje uluhijet mora priznati šta? I rububijet, ali kaže ne suprotno. Jer su mušici priznavali šta? Rububijet, a nisu priznali uluhijet. Ali Kari umro je početkom 11. hidžrijskog stoljeća. Je li ovo problematično što je Ali Kari u hanefijskom dijelu to spomenuo? Pravda, braćo, nije jednostavna. Da bude čovjek pravedan. Prema nekome koga ne voli, nije jednostavno. To je teško. Nemoj, budi pravedan. Kad neko nešto kaže, onda moraš postrojiti ulem. Imam kazali, ima podjelu tevhida. Šta je problem u tome? Mi imamo podjelu u šerijetu razno raznih nauka. Zna li iko od ashaba ili tabina ili tabi tabina za nauku koja zove usulul fik? Metodologija islamskog prava u kome su napisane stotine i stotine, da ne kažemo hiljade tomova od islamskog učenja. Znaju li ashabi za podjele fikha po poglavljima? Na taj način, da ima poglavlje ovaj, ovako pogleda, ovako, pa ima sto, imam Buhari, imam svome sa ju bliže stotinu poglavlja. Oni znali za tako podijelu tu poglavlje. Hajmo dalje hafize. Koji osuđuješ ovu podijelu? Ti si hafiz Kur'an. Jesu nas sahabi znali za podijelu Kur'ana po džuzeju? Po izboju? Kako si mogao se usuditi podijeliti Kur'an Allahov robe? Allah objavio knjigu i ti je dijeliš? Allahu ekber. Zločin prema Allahovoj knjizi. Nije zločin živio. To je podjela radi lakšeg razumijevanja, shvatanja. Nikakva ta podjela ničem nije ugrožila Kur'an. Čak je došao dodatak na harfove, određeni, znači, ovaj, jel tako, vokala, da ljudi ne bi griješili učenju Kur'ana. Pa ni to ulema nije ubrojala u ruže, nego u pohvalne postupke. Pa su došle tačke, jel tako, džim nije imao tačku, ba nije imao tačku, nu nije imao tačku. Pa ko nije znao ovaj arapski jezik kao danas, kao Arapi u to vrijeme, nije ga znao čitati. Pa su došli, stavili tačke i stavili vokale i tenvine i sve stavili da ljudi ne griješe. Čemu je problem? To korisno li štetno za ljude? Korisno je danas za cijelo čovječanstvo. Tako podjela nauka, hadijska nauka i sve br i svi ogranci hadijske nauke i tefsirske nauke i sira i... Znali ashabi tabin za sir? Kažu je sira poslanika, sam osam. Osim nakon toga koji je došao pa pisao sir, ali pod tim nazivom taj termin takav upotrebljan kod njih bio, upitaš Ibn Abbas, što tako radiš? Kaže, pozivam se na siru poslanika, sam osam. Ti nazivi sami. Znali za ime Tehijetul Mesjid? Neko da ashaba znao da ima nešto zove Tehijetul Mesjid, nikad nije znao za to ime. Ali je znao da ima dva rekata kad uđeš tamo. Pa ashabi nisu znali da imate tevhid uluhije. Čime? Naziv. Da li znamo? Dobro me slušajte. Ashabi nisu znali za naziv takav i tu podjelu. Ali je znao da postoji i uluhijet, i rububijet, i Esmaevo sifat, i da se u tome ne sve Allahu nikud pridružiti. Šta je problem samo naziv toga? Pa
nema nikakve smetnje to podijeliti i bilo koju drugu nauku napraviti. Podijel, ako je to radi lakšeg izučavanja ljudima, da ljudi mogu lakše izučavati i shvatati i da se time ništa ne mijenja u toj nauci i da zadrži svoju originalnost, nikakve smetnje u tome. Pa kakva onda potreba govoriti, kako je neko na kakvu notariju i tako dalje, nije sporno. Kogod ima konstruktivnu zamjerku muslimanima, neka kaže, svako treba biti spreman da prihvati svoju grešku, niko je pogrešio, nije na zemlji, ali dolaziti sa nekakvim izmišljenim nekakvim prigovorima koji nemaju nikakve osnove, to nije dobro. Ovdje uzvišeni Allah kaže, obudu rabbekom, obožavajte gospodara, kaže, eledi halekakom, koji vas je šta? Koji vas je stvorio. Obožavajte ga uluhijet, koji vas je stvorio šta? Rububijet. I često Kur'an uzima ovaj rububijet kao put, kada bi se smijeli kazati, reći kao stepenice do uluhijeta. Ali nije izraz adekvatan. Jer su oni priznavali šta? Rububijet. E hajmo sad preko tog rububijeta da krenem s tobom, slažemo se oko jedne tačke, hajmo zajednički krenuti s te tačke gdje smo se tu složili. Živiš na Allahovoj zemlji, on te hrani, on te zdravlje daje, on te održava sve što je u kosmosu, on sve pod njegovom vlašću i nakon toga obožavaš drugog. Ako živiš na Allahovoj zemlji, obožavaš drugog, tvoj izbor. A nemoj jesti sa Allahove zemlje, nemoj piti Allahovu vodu koja je na njegovoj zemlji, nemoj koristiti njegov zrak koji je on, nemoj ništa koji je Allah stvorio. Ti, ta božanstva, nek ti nešto daju novo, ostave to što je Allahovo što je stvorio. Pa je rububijet put ka uluhijetu. I to je došlo do izražaja u suri Tur, kada uzvišeni Allah kaže em huliku min gajri šejin em humul halikun em haleku samavati vol arda bel la yuqinun. Kaže, jesu li oni stvoreni iz ničega ili su sami sebe stvorili? Ili su oni stvorili nebesa i zemlje? Ne, nego neće da vjeruju. I onda kaže na kraju, kaže, em lehum ilahum gajrullah, za oni imaju Boga mimo. Ako priznaješ stvorenje i nebesa i zemlje da te Allah stvorio, onda na kraju moraš priznati da ti on šta? Da ti on gospodin. Pa je znači napravljena ta razlika uluhijeta i rububijeta. Tako da nikakve smetje, znači ta podjela nije opće sporna, ni sa kog aspekta gledano, osim kad čovjek želi da nekome kopka i traži grešku i da mu znači nešto prihefta što ne vrijedi da bude jeli validan prigovor, onda je to drugo. وَلَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ koji je stvorio vas i stvorio ne prije vas. Dobro. Koji vas je stvorio? Jesu li oni priznavali da je Allah njih stvorio? Jesu li nisu? Jesu. Što se onda kaže ne prije vas? Ako si gospodar stvorio mene, svakako da stvorio onoga šta? Zbog čega je to taj dodatak koji došao u Kur'an? Višak? Nije može biti višak nikad. Nema ništa višak. Sve je došlo ciljano, svaki harf. Svaki harf, ciljano. Koji je stvorio vas i oni, da to bude upečatljivije kod njih sa stilističkog aspekta, stvorio je vas i generacije prije vas. I kao da im kaže, kako su oni prije vas umrli i niko ih ne spominje i ne zna i tako ćete i vi pomrti, niko vas spominjati neće. I svi ćete mi doći pa ću vas ja svi obračunati. I kako sam njih iskušao prije vas i vas ću na kušu staviti. Pa se spominju, zbog toga oni, pa nije samo ovdje cilj samo stvaranje, nego ima, nije čovjek ko samo, čovjek je stvoren, ali je ciljano stvoren ovaj dunjaluk. Pa kako su oni otišli sa dunjaluka, nisu vjerovali. Nemojte vi sebi to dozvoliti da odete, a da me ne vjerujete, da me ne obožavate. Pa je to ciljano spomenuo. I tako su mušici kada bi čuli, oni znači kada slušali ovaj Kur'an, jarak u to vrijeme, odmah su razumijevali znači šta se njima želi kazati. Nije bilo nejasnoće. Jeste, određuju stvari trebalo tefsir, međutim, toliko su bili znači jaki u arapskom jeziku da su shvatali poruke Kur'ana. I zato kada ga čuju,
Jel tako, nas kad pojasniš, onda ne koristi stvar. Ima smisla što je to tako i to treba da bude tako. Ne, kod Arapa je bilo dok to čuju, ne znamo zašto je to. I zato je oni kada su čuli, kad čuju ovaj sklad u rečenicama, u ajetima, oni su ostali, znači, ko hipnotizirani. Ne može ni progovoriti, ni, ne može ništa. A iako zna barata arapskim jezikom, znači, može pričati, znači, izraza, bilo je među njima ljudi koji su bili, toliko su, u kasnim stoljećima bili. Bilo je hatiba, toliko su bili pametni da drži između podne i kindije hutbu džumansku, a ne govori slovo r nikada, zato što ga nije mogao izgovoriti dobro, neko mu ispadne ono r, više r jedan za drugog vezan. I drži sat i po hutbu, drži, nikada ne izgovori slovo r. Mijenja riječ. Ne kaže matar, kiša, ne kaže gajs. A jedno drugo je kiša. Iako postoji razlika, jel, u samom značenju, međutim, nađe drugu riječ. A oni prije njih su bili kudi kamo učeni, ali kad čuju kur'anski ajet, to je to. وَلَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ da biste bogobojazni bili. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ لَعَلَّكُمْ تَتَذَكَّرُونَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ Sve to došlo u Kur'anu. Da biste bili bogobojazni, da biste bili upućeni, da biste bili ovaj, da biste bili zahvalni, da biste da biste razuma svoga došli, da biste... Ove riječi islamski učenjaci u vezi s tumačenjem ovoga imaju dva mišljenja. Kada ste kaže ovdje لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ da biste bili bogobojazni. Jedni kažu učenjaci da je ovo značenje da biste bili bogobojazni u smislu da očekuješ ne bi li ti bio šta od bogobojazni. Izheba ila fir'aune innehu paga fekula lehu kaulen nejinen leallehu jetezekeru u jahša. Leallehu jetezekeru u jahša. Idite vas dvojica Firaunu pa mu kažite nježne i blage riječi, ne bili pouku uzeli. Ne bili. A drugi učenjaci kažu ne. Ovo znači, ove riječi što smo znači da biste. U prvom se očekuje da ti budeš šta od bogobojazni. A u drugom da bi bio, pa je drugo šta? Potvrda. Ako budeš tako radio, bit ćeš. Obožavajte gospodara vaše koji vas je stvorio prije vas i bit će šta od bogobojaznije. A ne da bi bio od... Pa da očekuješ da ćeš biti, ali tako, nadaš se. Žudiš za tim. Pa je razlika, znači, u tumačenju kod islamskih šta. Pratite, ali ne? Je li jasno? Jesu. Čao. Ja kad nekad pričam, ja ne znam, meni je jasno. Ne znam jasno vam koji slušam. Zato ponekad moramo upitati, jer vidim nekad neko me gleda ovako, ali jasno i on ima glavom, ali ima moća da se boji kazati, nije jasno. To je znači, ja juhen nasu ubudu rabbekum ulladi halakakum ulladine min kablikum leallakum tettekum. Alladhi ja'ala lakum al-arda firashan was-samaa'a bina'an وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Koji vam je zemlju učinio posteljom, a nebo zdanjem, i koji s neba kišu spušta i čini da sa njom rastu plodovi, opskrba za vas. Pa nemojte Allahu duga pripisivati, vi znate. Alladhi ja'ala lakum al-arda firashan. Onaj koji vam je zemlju učinio posteljom. Firaš je u arapskom jeziku postelj. Međutim, mi kada prevedemo postelja na naš jezik, postelja, jel? Onda se to odnosi na nešto na čemu se spava, jel tako? Postelja, ono, jel tako? Posteljina. Ali postelja u arapskom firaš je sve što je prostrto. الذي جعل لكم الارض فراشا, koji je zemlju prostru.
Pa sve što je prostrto, to je firaš. Pa je firaš i tepih po kome gaziš. Sve je firaš po kome gaziš. Kod nas provodi postela, jel ovaj? Iako se može razumijeti šta. Nije cilj, znači postignut pravi, to je pokušaj, zato je to prevod značenja. A nema prevoda toga. Nego prevod značenja. Pokušavam ti dokučiti značenja Allahovi šta. Riječi na tvome jeziku, jel tako? A ovaj, koji je štur, da ne može biti štur. Dobro. Ali imamo mi na toj zemlji ono što nije prostrano. Imamo planine, imamo kanjone, imamo nešto nije što ne možeš gaziti po tome kako ti hoćeš. Uvale nekakve velike u zemlji. To je ciljano. Znači, to je ciljano stvar. وَلْجِبَالَ اَوْتَادَ I učinili smo brda stubove. Imaju svoju ulogu. I sad kažu, nauka kaže, koliko je, kažu, samo jedna trećina tog brda je gore. A ono je dole, dvije trećine su ispod, puno veće što je u zemlji nego što je gore iznad, što se može vidjeti. Pa je to ciljano postavilo, postavljeno tu, iz kog razloga Allah najbolje zna, da li je to da drži balans zemlji, balans zemlji ili nešto drugo, Allah zna šta je, međutim, ciljano je stvoreno. Kao i kanjoni, sve što je stvoreno je sa ciljem i u tome je hikmet i mudrost. Samo što ljudi ne mogu uvijek znati tu mudrost ili i taj hikmet od Allahovog, te barake wa ta'ala, stvaranja. A stvoreno je nešto što nije prostrto da gaziš po tome, a to su mora. Tako, možda se hodati po vodi. Kažu islamski učenjaci, ako vidiš čovjek da leti po zraku i hoda po vodi, nemoj, kaže, nikakav hukmi sud donositi dok njegova djela ne staviš na vagu Kur'ana i sunneta. Poslanik je bio poslanik, pa nije letio po zraku, nije hodao po vodi. Osim ako mu je došla muđiza poput mjerađa, ali sravo mjerađ, to je drugo nešto. U protivnom to nije, znači, pa tako dok vidite, znači, ovaj čovjek hoda tamo po vodi, igra se na moru, tako, kao i ti po pjesku, ovaj, znajte da je bio na intenzivnom kursu kod Copperfield, ja se zove. Ili kod nekoga od njegovih učenika. To nije bilo, znači, svojstvo najboljih. وَالْفُلْكَ الَّتِي تَجْرِي فِي الْبَحْرِ بِمَا يَنْفَعُ النَّاسَ I lađe koje po morima plove sa korisnim tovarom za ljude. Pa ako ne možeš hodati po moru, možeš se ploviti po moru. Jer to isto ne bi mogao prenijeti koliko može povući, ali tako, ovaj, lađa ne može povući, da, ni desetine dijela. Pa je to sve čovjeku stvoreno, ovaj, korist čovjeku. I opet vidite insana da je najnezahvalnije biće svome gospodu. Ostavimo sada džine, s druge strane. Ali ljudi koji najviše koriste te blagodati, najnezahvalniji su svome gospodaru, te barake, o teane. وَسَمَاءَ بِنَاءَ I koji je stvorio nebo zdanjem. Nebo je odnosno na zemlju kao krov. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu وَجَعَلْنَا السَّمَاءَ سَقْفًا مَحْفُوظًا I učinili smo nebo čuvanim krovom. Pa je nebo znači za zemlju kao krov. Iako je znači nebo jel, zemlja u samom tom jel, sastavi dio neba, jedna mala tačkica u tom kosmosu, ovaj, čiju veličinu razum čovjeku ne može pojmiti nikako. Ne može, znači, pojmiti čovjeku razum, ono što uzviše nala stvorio, najveće te ovaj, planete za koje bi trebalo čovjeku možda da hoda milijardama godina da ih pređe, milijardama godina, priđe, jedna mala tačkica u toj galaksiji. A takvih galaksija ima na milijone i milijarde. Nigdje kraja. Pa kako je pametna ova priroda koja je to sve, je li tako, osmislila i ona pozahmetila se pa to sve tako stvorila. Allahu dragi, pamet nije skupa. Najvrednija stvar čovjeka je razum. Da ti nešto vidiš, da kažeš Rabbena ma halekte hada batila. Ti ovo nisu gospodaru zavostvorio. I u tome su dokazano neko razumaju.
akhrađe bihi min ath-thamarati rizqan lakum. Pa je izveo vama plodove da budu opskrba vama. Opskrba vama i stoci vašo. Kaže uzvišeni Allah, enna sababna l-ma'e sabba, thumme šakakna l-arda šakka, fe embetna fija habba, wa ineben, wa qatben, wa zajtunan, wa nakla, wa hadaika gulba, wa fahkje, wa fahkje hetan, wa ebba, meta'an nekum, wa lijenami. Kaže, i mi obilnu kišu šaljemo, i potom zemlju pukotinama rascijecamo, i činimo da iz nje žito izrasta, i grožđe, i povrće, i masline, i palme, i bašće guste, i voće i piće na uživanje vama i stoci vaš. To je samo da posjećaš, ništa više. Nakon toga uzvišeni Allah daje za to riječ, da to rađe. Oživi on zemlju nakon njenog odziva. U ovom ajetu je dokaz i da vam Allah iz zemlje, tako da je plodove obskrbu. Dokaz da je uzvišeni Allah čovjeka učinio neovisnim od njegovih stvorenja. Znači, nisi ovisan nijakom je o stvorenju. Tačno, ljudi upotpunjuju jedne druge. Tebi treba ljekar, a ti si, ne znam, nešto drugo po zanimanju, mehaničar, pa ćeš ti njemu auto, on će tebe liječiti, Ljudi, međusobno, međutim, ti si u principu neovisan. Uzvišeni Allah te stvorio samo da ovisiš o njemu. Nema kod jednog, ima kod drugog, nema kod drugog, ima kod trećeg. Pa ti Allah kada da ti da, znači, obskrbu i mimo ljudi, na način kako on želi i kako on može te barake od tebe. I zato je došlo u hadisu, kada bliži vam muslim u svome sahihu, da je poslanik svala osvrme rekao da neko kaže od vas uzme svoje uže i da nakupi drva, granja na leđa i da ode da proda, kaže to mu je bolje nego da pruži ruku i traži od ljudi, dali mu ili mu ne dali. Dali mu ili mu ne dali. Pa je čovjek neovisan, samo je dužno da traži svoju opskrbu. I gledam letos ovdje, momčici sjede na polju i prodaju sok, hladan. I par sjede, imaju sokovi. Kogo dođe uzme čašu soka, po pola marke, lijep sok, on ljudi žedni, leto bilo. Nažalost, bio Ramazan. Kad sam vidio, Ramazan samo prodaju. Da bude da je bilo mimo Ramazana. I prodaje to. I on uzme tu marku. Pola marke, koliko dobije, uzme. A iziđeš tu ispred džamije, momak kod brda valja. I pruži ruku i traži ruku. Preče je čovjeku, znači kaže poslanik, da zakačiš to na svoja leđa i da nosiš da prodaješ granje, nego da nekome pružiš. Fela teđalu lillahi endaden wa entum ta'lamun, nemojte Allahu druga pripisati, a vi znate. A vi znate da Allah nema druga. Nemojte Allahu druga pripisati, a vi znate da uzvišeni Allah nema druga. Allahu